U istraživačkoj stanici Petnica bit će održana prva međunarodna škola posvećena kosmologiji i najnovijim istraživanjima razvoja svemira od 4. do 11. avgusta. Petnička škola kosmologije nastala je od ideje bivših polaznika programa astronomije i istraživačke stanice ove prestižne evropske obrazovne institucije za mlade talente. Mi smo posebno ponosni, pre svega s jedne strane, iako apsurdno deluje što je vlada Republike Srbije procenila da je Petnica jedan od 15 projekata koje treba staviti na spisak investicija u nauku i razvoj nauke u našoj zemlji. Znači da je neko prepoznao da upravo radeći sa srednjoškolcima u stvari stvara osnovu za budući rad tih naučnika, a sa druge strane što i Evropa to prepoznala bez prihvatanja i podrške od strane Evrope, odnosno Evropske investicione banke, mi ne bismo bili na tom spisku. I Evropska investiciona banka u svojim dokumentima sada istraživačku stanicu Petnicu vodi kao vodeći obrazovni centar. Mladi doktori nauka i studenti završnih godina doktorskih studija u Trstu, Cirihu, Nici, Londonu odlučili su da svoje mentore i predavače dovedu u Petnicu i organizuju ovu međunarodnu školu. Je važno da ne postoji ni jedna generacija koja nije imala priliku da bude u Petnici. Ako to propustimo, onda su to dugoročne posljedice po tu generaciju i ono što ona može da postigne. Ideja je da studenti redovnih i master studija upoznaju one koji se u Evropi bave modernim istraživanjima u kosmologiji i astronomiji uopšte, nauče nešto novo u ovoj astronomskoj disciplini. Škola će okupiti učesnike iz Srbije, Maroka, Švajcarske, Italije, Egipta, Hrvatske, Irana, Albanije i Slovačke. Jedan od ciljeva Petnice je da podrži sve kreativne ideje svojih sadašnjih i bivših polaznika. Još kada te ideje za cilj imaju stvaranje novih programa u Petnici i podizanje kvaliteta obrazovnog procesa, uspeh je veći, navode iz istraživačke stanice Petnica. Neke od zanimljivih tema koje će tokom škole biti pokrivene su i opšta relativnost, teorija inflacije svemira, fizika čestica i rani univerzum, Higgsov bozon, tamna materija, nastanak evolucije galaksija, filozofija kosmologije.